Gradonačelnik Subotice Bogdan Labani i državni sekretar Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Marko Milenković otvorili su rekonstruisani, dograđeni i renovirani studentski dom Ivo Lola Ribar u Subotici. Kapacitet cijelog objekta je 312 ležaja. Radovi su izvođeni u periodu od sredine oktobra 2018. godine do kraja novembra 2019. godine. A u realizaciju ovog projekta ukupno je investirano 234,25 miliona dinara, odnosno 1,98 miliona evra. Državni sekretar Milenković je rekao da je obnovom i dogradnjom studentski dom Ivo Lola Ribar, koji je prve studente primio školske 1961.-62. godine, konačno dobio novo, moderno obličje, kakvo već odavno zaslužuje. Uz podsjećanje da je tokom minule 4 godine, kako je rekao, u znaku privlačenja domaćih i stranih investicija, otvaranja novih radnih mesta, oživljavanja Palića i velike posvećenosti realizaciji kapitalnih projekata, u razvoj Subotice ukupno investirano 15 milijardi dinara. Gradonačelnik Laban je istakao da je rekonstrukcija i dogradnja studentskog doma Ivo Lola Ribar još jedna u nizu projekata čiju realizaciju je podržala Vlada Republike Srbije. Hvala studentima na strpljenju, trebalo je sačekati da se renovira ovaj dom poslije toliko godina, jer oni su nam najbitniji. Njihova znanja je nešto što treba da koristimo u budućnosti kao država, da ostanu u svojoj zemlji i da ovdje zajedno sa nama rade, kako na obnovi grada, tako i na obnovi cijele države. Direktor Studentskog centra Subotica Ranko Čuljković zahvalio se državnom sekretaru Milenkoviću, gradonačelniku Labanu, projektantima, izvođaču radova i svima koji su na posredan i neposredan način učestvovali u realizaciji ovog projekta.